i pogađa prvi gol na meč. Kontrije Šoštarić, Hrvatska vodi sa +5. Tečno ide lopta u napadu Hrvatske, sada je +6. Dobar znak za Španiju ako pogodi da se potpuno vrati u meč. Karačić, Lučin sa 10 metara, kakva bomba Tina Lučina, peti njegov gol. Hrvati idu na 18-14 +6 metara, prva intervencija Mateja Mandića, gol je prazan. Ovo je ono o čemu sam pričao, Hrvati vraćaju onu najveću prednost od 6 golova. Kakav debi na evropskom šampionatu, pogodak Srne u kontranapadu, Hrvati imaju +8. Timeout broj 3, traži Jordi Ribera. U 33. minutu meča španski selektor je iskoristio sva 3 timeouta, to dovoljno govori za sada nestvarna utakmica Hrvata. Evo Načinovića, Hrvati su na +9. U neverici je Jordi Ribera. Evo još jednom lepe slike sa tribine i ovo zaista treba da bude postulat za sportsko navijanje. Hrvatska koja je šutirala, poštovani gledaoci, 39 od 42. Znači, neverovatna statistika. 93% Hrvatske na kraju utakmice, 90% šuta. I pogledajte ova smrknuta lica španskih rukometaša koje su u neverici šta im se danas dogodilo.